Moderno hipersonično oružje može da putuje i do 20 puta brže od zvuka, također ih je veoma teško locirati što dodatno otežava odbranu, prenosi nemački medij. Iako je još bilo mnogo nade za kontrolu naoružanja nove tehnologije 2020. godine, stručnjaci su sada postali pesimističniji. Rusija već koristi ove sisteme oružja protiv Ukrajine. Kijev je u februaru izvestio da je Moskva prvi put rasporedila hipersoničnu raketu Cirkon. Ovo je preliminarni raketnog napada 7. februara, napisao je tada na Telegramu rukovodilac Kijevskog istraživačkog instituta Oleksandar Ruvin, prenosi ntv.de. Cirkon je dug 8 do 10 metara, nosi bojevu glavu tešku 300 kg i ima domet od 1000 km. Dostiže 9 puta veću brzinu od zvuka. Savremeno hipersonično oružje leti ka ciljevima i do 20 puta većom brzinom od zvuka. Vreme upozorenja moglo bi da se smanji na samo 2 minuta, rečeno je na sastanku. Zbog toga stručnjaci nazivaju oružje koje menja igru i koje može promeniti strateška razmatranja sukoba. Put Moskva-Berlin, 5 minuta odavde do ovde. Čak i Peking-Berlin, gde kažu Peking je beskrajno daleko, 20 minuta, rekao je Markus Ziegler iz Saveznog udruženja Nemačke vazduhoplovne industrije. Ziegler je nastavio, svet u kome živimo ponovo postaje mali. To znači da možemo da koristimo tehnologije da stvaramo pretnje, ali takođe da stvorimo i geopolitički uticaj.